kad počneš cijeniti svoje zdravlje, kad počneš biti zahvalan Allahu istinski, kad počneš cijeniti svoje vrijeme, ti ćeš toliko pazit, toliko ćeš pazit, vozit ćeš, kažu da oni, znači, da su oni prvi muslimani, prve generacije, kažu da, ima, da su upamćeni ljudi koji su više vodili računa o svom vremenu nego drugi ljudi o dinarima i dirhemima. Zašto? Pa zato jer dinar i dirhem, marke i eure, niješ ponijet odavde. Marke i euri će nestat, propasti, završeno. Ali vrijeme, to je kapital. Znam ljude koji su bolesni, a imaju pare. Oni bi dali sve pare za zdravlje. Sve pare za zdravlje. A onaj što ima vrijeme, ne ja pare. On žali, ja bi velio dao vrijeme za pare. Ima ljudi, provedu život dajući zdravlje, žrtvujući zdravlje i vrijeme da bi stekli pare. I onda Allah dadne iskušenje, pošalje bolest i onda sve pare koje imaš potrošiš i daš da bi vratio zdravlje. To ne znači sad da čovjek ne treba zaraditi. Treba, ali uvijek u svakom tom momentu sjećati se da sam blagoslovljen što sam zdrav. Blagoslovljen. Ogromno je biti zdrav. Kaže poslanik alejhiselam u jednom drugom hadisu, kaže, tražite od Allaha dvije stvari. Oprost i zdravlje. Jer nikome neće biti dano ništa bolje poslije čvrstog vjerovanja od zdravlja. Od zdravlja. Ali nije zdravlje samo po sebi cilj. Ono je sredstvo da dođeš do Allaha lakše. Možda imaš želju da učiš hifz Kur'ana. Možda imaš potencijal da postaneš hafiz ili hafiza. Ali ti Allah uzme zdravlje. Taj put će ti biti toliko teži. Jer nemaš volje ni za čim. A kamoli da sjediš, da učiš. Imam prijatelje koji recimo ne mogu putovati. A ti da bi došao, evo, i na pred komisiju za HIFS, i da bi otišao na preslušavanje, ti moraš imati dovoljno snage u tijelu. Dovoljno zdravlja da možeš odvojiti vrijeme, da možeš učiti, da moraš imati dovoljno slobodnog vremena da bi mogu učiti. I onda da možeš na svojim nogama samostalno otići tamo, sjesti predno koga da te presluša. I znate koliko sam puta čuo, veli, planirao sam, veli, učiti hifz kad se oženim, kad se udam. Planirao sam, znaš, odgodio sam. I onda, veli, nisam znao šta sam imao. Najviše sam vremena imala kad sam studirala, kad sam bila u srednjoj školi, ali tad, veli, nisam znala šta sam imala, pa nisam to ni čuvala. Zdravlje. Dakle, zdravlje je blagodat za koju ćemo biti pitani, jer je to obećanje poslanika alejhi selam, da ćemo na sudnjem danu biti pitani šta si uradio sa zdravljem. I on ima isto tako njegov drugi hadis, iskoristi zdravlje prije bolesti. I iskoristi mladost prije starosti. Jer ono, kad pomeneš starost, godine, sa tim je neminovno povezana i nekakva bolest. I onda ti kad tada, ti ćeš tada možda željeti, možda htjeti, ali nećeš moći. Nećeš moći. Zato danas, kad se probudiš ujutru, ima ona dova poslanika selam kad se probudim ujutru, kaže, hvala Allahu koji nas je probudio i oživio nakon što nas je usmrtio. I mi ćemo se njemu vratiti. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'de ma ematena wa ilayhi nushur. Hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je... Dakle, čim utvoriš oči ujutro, musliman i muslimanka imaju tu zahvalnost na umu. Hvala ti Allahu, probudio si me, a mnoge nisi. Hvala ti Allahu, oživio si me, a mnoge nisi. Hvala ti Allahu, dao si mi novu šansu, novi dan, mnogima nisi. Hvala ti Allahu, probudio sam se u svojoj kući, a nisam se probudio u kaburu, nisam se probudio u bolnici, nisam se probudio u zatvoru, nisam se probudio na psihijatriji, nisam se probudio u ratnoj zoni. Probudio sam se u miru i sigurnosti. I onda, kad ti Allah dadne te blagodati, kad ujutro ostvaneš sa tom zahvalnošću, odmah ide ta dova, Allahu moj, pomozi me da iskoristim tvoje blagodati
koje si mi dao onako kako si ti zadovoljan. I sve to vraća se na ono da kasnije u svom životu ne žalim. Jer kad uzmete ovu knjigu i kad čitate, čitajte ovdje u ovoj knjizi ispovijesti ljudi koji su otišli tamo. Kad ljudi odu tamo, šta oni kažu? A to Allah prenosi njihove riječi. Šta kažu kad odu tamo? Allahu, vrati nas. Vrati nas makar jedan dan. E, mi smo vidjeli, mi ćemo se popraviti. Allahu, dragi, vrati me nazad. Kažu da oni što su u kaboru, da bi dali sve što su imali na ovoj planeti, samo da se mogu vratiti ovdje i obaviti još jedan namaz.